konačnu ucenu da Srbija ne može da postane članica Evropske unije niti da napreduje na evropskom putu dok ne prihvati faktičko priznanje Kosova, Brisel će po svemu sudeći uručiti Beogradu u petak, dva dana pred parlamentarne izbore. Prema saznanjima zapadnih medija, Evropski savet će na samitu 14. i 15. decembra nikad postignuti Ohridski sporazum uvrstiti u poglavlje 35 pristupnih pregovora Srbije. Kada taj rogobatni birokratski rečnik prevedemo na srpski, dobijemo jasnu poruku Evropske unije, prihvatamo Srbiju samo kao raskomadanu. Znači, zapadni centri moći uručit će ultimatum Beogradu baš u trenutku kad počne predizborna tišina u Srbiji, neposredno pred otvaranje birališta. Brutalno, neđentlmenski, nediplomatski u trenutku raspleta unutrašnje političke bitke, lideri Evropske unije će pokvareno da dosole i da udare svoj lažni pečat okupacionih vladara. Oni praktično hoće da kažu da kogod da pobedi na parlamentarnim izborima u Srbiji moraće pre svega da sluša njih i da ispunjava njihove ultimatume. Beograd će i crno na belo da dobije zahtev da pristane odmah da Kosovo postane članica Ujedinjenih nacija kako bi Srbija mogla nekad u budućnosti da postane članica Evropske unije. Beograd će da dobije krajnju ponudu da ugasi sopstvenu državu kako bi osakaćeni, poniženi, bez časti i bez gaća ušli nekad u evropsku porodicu. Zapadni NATO gospodari kreću u totalnu ofanzivu i poručuju da će nova vlada, kogod da je bude sastavio, morati da obori konačno Srbiju na kolena da bi kapitulirala. Zato se šefici nemačke diplomatije Annaleni Baerbock uopšte ne sviđa nacionalistička kampanja u Srbiji da bi nadrealno, nedopustivo i gotovo u stilu nacista 1941. godine u Beogradu da propisuje predizborne teme srpskim političarima. Zato ambasador Amerike u Beogradu Christopher Hill ne može miran, pa gotovo svaki dan kao da je on u kampanji šalje nervozne poruke da Srbija zna šta joj je činiti na putu ka Evropskoj uniji i da su sankcije Rusiji i de facto priznanje nezavisnog Kosova jedina svetla budućnost. Zato su se probudili i Edi Rama i Recep Tayyip Erdogan, pa nedelju dana pre glasanja u Srbiji najavljuju veliku pomoć Kosovu sa zvezdicom na putu međunarodnog priznanja. Jasno je, sve ovo je snažan i odlučujući predizborni pritisak pre svega na aktuelnu vlast u Srbiji. Sa druge strane, to je jajarska poruka i svim ostalim političkim akterima koja glasi: imaćete našu podršku, ali znate šta vam je činiti. Ukratko, Srbija će za nedelju dana da bira između odbrane Srbije ili kapitulacije, čuvanja suverenosti ili okupacije, odbrane Kosova ili bezglavog puzanja ka Evropskoj uniji i NATO banana republike ili ponosne i neutralne države. Jer taj ultimatum će Beograd zvanično dobiti od Evropske unije sakriven pod famoznom šifrom poglavlje 35. Koliko na odgovor naše zemlje utiču parlamentarni izbori, morat ćete da procenite sami. To je na kraju krajeva pitanje za građane Srbije, a ne za zapadne totalitarne upravitelje i ostale Annalene i Hillove. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.